Međutim, kao što rekao, to ćemo vidjeti.
Večerašnjom počet sa hadisom koji zabilježi ima Buhari i Muslim u svojim sahihima od Usame ibn Zajda radijallahu ta'ala anhu, koji kaže da je jednog dana Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ašrafa ala utumin min atamil Medine. Da je jednog dana poslanik sallallahu alaihi wa sallam u Medini došao na jedno uzdignuto mjesto. Mjesto odakle je mogao da vidi kuće u Medini. Odakle je mogao da vidi kuće u Medini. Pa u tom jednom momentu Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: hel tarawna ma ara? Vidite li vi ono što ja sada vidim? Pa ashabi rekoše: la ya Rasulallah, ne vidimo Allahu poslaniče. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam reče: inni la ara mawaqi' al-fitan khilal buyutikum ka mawqi' al-qatr. Kaže: ja sada vidim fitnavuke i musibete i ubijanja kako se dešavaju među vašim kućama, kao što vidim kišu kada pada među kuće. Ovaj hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallam nije u stvari ništa drugo nego nagovijest fitne koja se desila za vrijeme Osmana radijallahu ta'ala anhu. I zato prva fitna u istoriji Islama koja se desila, desila se u Medini. I to je bilo ubijstvo Osmana radijallahu ta'ala anhu. I vidjet ćemo da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam nagovijestio da za vrijeme Abu Bakra i Umara se neće dešavati fitnaluci, nego da od Osmana počinu fitnaluci. I zato spomenut ćemo neke događaje koji su se desili, vidjet ćemo da je povod svim tih događajima bio ubijstvo Osmana radijallahu ta'ala anhu. Nažalost, nemamo vremena da sa historijske strane pojašnjavamo šta se je sve događalo, jer bi nam uzelo predavanje. Međutim, ukratko ćemo spomenuti. Uglavnom, prvi bela i prvi musibet koji se desio bio je ubijstvo Osmana radijallahu ta'ala anhu. Kada je Osman radijallahu ta'ala anhu bio halifa, počeli su da dolaze ljudi, prije svega licemjeri i oni koji su bili pod utjecajima licemjera, da se žele na upravu Osmana radijallahu ta'ala anhu. I dolazile su delegacije van Medine, dolazile su Medinu, da se žele na upravu Osmana radijallahu ta'ala anhu. Dotle je došlo, da je došla delegacija koja je bukvalno, da tako kažemo, zauzela Medinu. Obkolila kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu. Nisu mu dozvolili, niti smo dali vodu da pije, niti da izađe u mesdžid da namaz obavi. I to opkoljenje Osmana radijallahu ta'ala anhu trajalo je danima i danima. Međutim, Osman radijallahu ta'ala anhu, iako je tada bilo ashaba u Medini, nije dozvoljavao nikome od ashaba da radi njega izvuče sam. Bili su u stanju mogućnosti da ga odbrane. Međutim, Osman radijallahu ta'ala anhu je bio uporan i nije dozvoljavao da se radi njega prolije jedna kap muslimanske krvi. I zato niko da sahaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam nije naišao na belaj kao što je naišao Osman. I zato nam je zabilježio Muslim u svom sahihu od Ebu Musa al-Ešarija radijallahu ta'ala anhu jednu predaju gdje kaže da Ebu Musa al-Ešari jednog dana rekao: la alzamanna lijevma Rasulallah. Da je rekao ovaj ashab, kaže: danas ću gledati da cijeli dan provedem sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam, kaže, izašao i otišao sam u mesjid da vidim poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, nisam ga našao. Pa su mi rekli da je otišao tu i tu. Pa sam otišao. I kaže, našao sam ga u jednoj bašti. Kaže, ušao sam, posalamio sam ga i rekao sam: danas ću stati na vrata i čuvat ću vrata Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. A kaže, unutra je bio jedan bunar u koji je ušao unutar bunara poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sjeo i svoje noge spustio u vodu. Pa je, kaže, došao i neko pokucao na vrata. Pa sam rekao: ko je? Pa je rekao: ja sam Ebu Bekr. Rekao sam: pričekaj dok zatražim izun od poslanika da uđeš, sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam otišao i rekao sam: Allahov poslaniče, Ebu Bekr je sta'zin. Ebu Bekr traži izun da uđe. Pa rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam: idhan lahu wa bashirhu bil jannah. Dozvoli mu i obraduj ga jannetom. Pa sam, kaže, otišao i rekao sam poslanik sallallahu alaihi wa sallam: ti dozvoljava i obradovao te jannetom. Pa je, kaže, ušao
I sjeo je s desne strane poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa je opet došao neko na vrata, pa sam rekao ko je? Pa je rekao Omer sina Hattaba. Pa sam rekao pričekaj dok upita poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa sam otišao, rekao sam Allahu poslaniće, Omer traži izun da uđe. Pa rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, idan lahu wa bashirhu bil jannah. Reci mu da uđe i obraduj ga džennet. Pa sam kaže otišao i rekao sam poslanik sallallahu alaihi wasallam ti dozvoljava i obradovao to je džennetom. Pa sam kaže opet stao na vrata. Pa opet neko pokucao. Pa sam rekao ko je? Pa je rekao Osman sin Affana. Pa sam otišao i rekao Allahu poslaniće Osman ibn Affan traži izu da uđe. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam idan lahu وَبَشِرْهُ بِالْجَنَّ عَلَى بَلْوَا تُصِيبُهُ. Kaže, dozvoli mu da uđe i obraduj ga džennetom radi belaja na koji će naići. Poslanik sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakru, ni Omeru nije rekao radi belaja koji će naići. Iako je Omer radijallahu ta'ala anhu bijen. Međutim, vidjet ćemo da niko od njih nije naišao na belaj kao što je naišao Osman radijallahu ta'ala anhu. I zato ubijen je, kao što smo rekli, da su ga opkolili. Kupio je bunar za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wa sallam da muslimani iz njega piju vodu. Međutim, ti koji su ga opkolili nisu mu dali da pije tu vodu. Kupio je zemlju pored poslanika sallallahu alaihi wa sallam mesjida i učinio je mesjidom. Nisu mu dali da klanja u tom mesjidu koji je kupio i dao kao vakuf muslimanima. Međutim, odbijao je da se radi njega prolije krv. I zato kažu, zato je zabilježio Abu Ja'la i drugi, da je Osman radijallahu ta'ala anhu osvanuo i tog dana zapostio. I rekao je, noća sam vidio Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam uslu. I Abu Bakra i Omara. I rekli su mi, isbir, fa innaka muftirun andana lejk. I rekli su mi, strpi se, ti ćeš noćas kod nas iftariti. I radijallahu ta'ala anhu, tog dana je osvanuo kao postač. I obuko je pantale, saravijim. Ono što mi zovemo danas bukvalno pantale. A kaže, nije oblačio pantale niti u džahilijetu, niti u islamu. Jer nije bio običaj Arapa tada da oblače ono što mi danas zovemo pantale. Kaže Hafiz ibn Kesir i drugi, obuko je pantale tog dana, iako i nikada nije prije toga obuko. Zato što je znao tog dana da će biti ubijen. I bojao se da kada ga ubiju, da će se otkriti njegovo stidno mjesto. Pa se postidio i da kao mrtav da se otkrije njegovo stidno mjesto. I zato pogledajte ovdje stid Osmana radijallahu ta'ala anhu, za kojeg je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, kako da se ne stidim čovjeka kojeg se stide i meleci. Da Allah dželle šanuhu nam podari stid u vjeri. Poslije toga je došao kao halifa Ali radijallahu ta'ala anhu. Jedan broj ashaba je htio da se odmah kazne ubice Osmana. Među njima je bila Aisha, Zubair, Talha i još drugi ashabi. Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je tada došao kao halifa, nije htio odmah da kazne ubice Osmana. Nego je mislio da treba proći jedno vrijeme da se kazne ubice Osmana. Međutim, Aisha, Zubair i Talha i drugi ashabi su izašli i tražili su da se odmah kazne ubice Osmana. I zato su krenuli su bili prema Kufi. Da traže od stanovnika Kufe koji su volili Aliju, da traže od Alije da kazni ubice Osmana. Alija kada je čuo to, i on je krenuo prema njima. I tada je došlo posle toga do jedne bitke u istoriji Islama koja se zove bitka na Devi, Vokatu Džemel. 36. godine po Hidžri, koja se desila između dvije vojske gdje i na jednoj i na drugoj strani bilo ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Na jednoj strani je bila Aisha, Zubair, Talha, na drugoj je bio Alija. I po mišljenju ahli sunnata wal džamaata, upravo je bio Alija radijallahu ta'ala anhu. Međutim, kada su krenuli i kada su išli, Aisha i oni koji su bili sa njom, došli su do jednog mjesta gdje su na njih zalajeli psi.
Došli su do jednog mjesta gdje su na njih zalajali psi. Aisha radijallahu ta'ala anha je pitala kako se zove ovo mjesto. Pa su joj rekli ovo mjesto se zove Hau'ab. Ovo je bilo 36. godine po Hidžri. Ovo mjesto se zove Hau'ab. Zove se Hau'ab. Pa kada je čula i kada su joj rekli da se mjesto zove Hau'ab, rekla je inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Svi smo Allahovi i Allahu se vraćamo. Riječ koju si izgovara i kada nekoga zadesi neki musibet. Rekli su zbog čega to govoriš? Rekla je inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Svi smo Allahu i Allahu se vraćamo. Riječi koji se izgovaraju kada nekoga zadesi musibet. Pa je kažu, majko pravovjerni, zbog čega izgovaraš to? Pa je rekla, bile smo žene poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Ovaj hadis je zabilježio imam Ahmed u svom musnadu. I hadis je sahih, pošto kaže šejh Albani i drugi. Bili smo kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao kajfa bi ihda kunna iza tanbahu alaiha kilabu l-hawd. Kaže, kako li će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psi na hawdabu? Kako li će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psi na hawdabu? A poslanik sallallahu alaihi wa sallam je umro 11. godine po hijđru, mjesecu Rabiul Awwal. Ovo je 136. godine po hijđru. Pa je tijela radijallahu ta'ala anha da se vrati. Pa su joj došli tada sa 50 ljudi koji su joj posvjedočili, lažno posvjedočili da se to mjesto ne zove Hawab. Pa kaže Hafiz ibn Kasir, kaže da je ovo bilo prvo lažno svjedočenje u islamu. I nastavili su put i našli su se te dvije vojske. I bili su dogovorili, sporazumili. Međutim, da sad ne ulazimo u pojašnjenja, licemjeri su učinili da su započeli rat. I sa jedne i druge strane licemjeri munafici su počeli da gađaju po drugima i došlo je do velikog sukoba. I zamislite, la ilaha illallah, sukob među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Na jednoj strani Alija, na drugoj strani Zubair i Talha. A svima njima obećan džennet. Kao što je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Abu Bakr u džennetu, Omar u džennetu, Osman u džennetu, Alija u džennetu, Zubair u džennetu, Talha u džennetu. Međutim, subhanallah, sukob je se. Kada se to desilo, dok je, da kažemo, kada to se počinje, Alija radijallahu ta'ala anhu izlazi i traži Zubaira. I kaže, dovedite mi Zubaira. Traži ga dok je on na suprotnoj strani. Pa mu dovede Zubaira radijallahu ta'ala anhu, a je ova predaja vjerodostojna, kao što kaže šejh Albani i drugi. Kaže, dotle, kaže, hatta, kaže, ihtalafat a'naqu dawabihima. Kaže, toliko su se približili. Kaže, da su se mimo išli vratovi njihovih deva. Pa kaže Ali radijallahu ta'ala anhu Zubairu. Kaže, Zubair, sjećaš li se dana kada smo bili ja i ti sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Kada smo bili ja i ti, a pored nas je prošao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa ti je rekao, ja Zubair, ala tuhibbu Alijan. Pa ti je rekao, o Zubair, voliš li Aliju? Pa si rekao, kejfa la uhibbuhu. Pa si rekao, kako da ga ne volim? On je sin od mog amidže, wa ala dini i na mojoj vjeri. Pa ti je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ama ja Zubair, wallahi la tuqatilannahu wa anta zalimu lahu. Pa ti je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, o Zubair, tako mi Allaha, borit ćeš se protiv njega, a činit ćeš mu nepravdu. Pa je Zubair radijallahu ta'ala anhu rekao, tako mi Allaha od onog dana kada sam čuo ovaj hadis, do ovog momenta sam ga zaboravio. I nisam ga se sjetio. I okrenuo se radijallahu ta'ala anhu i nije učestvovao u bitci. Allahu subhanahu wa ta'ala mudrost je bila da veliki broj ovih događaja o kojima ih obavijesti Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam da zaborave. I da se ostvari i vidi da se desi onako ko što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam i obavijesti. Kao što je ovo bilo. Jer je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio mnogo stvari, ali su veliki broj stvari zaboravili. To je bila Allahova mudrost. I zato kaže Huzaifa radijallahu ta'ala anhu, ko što se bilježi imam Bukhari, Muslim i drugi,
Kaže, jedne prilike nam je ustao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa nam je govorio sve šta će biti od onog momenta kada je bio, pa sve do sudnjeg dana. Hafidhahu man hafidha, wa nesihu man nesih. Kaže, to je zaboravio koje je zaboravio, a kaže, zapamtio je koje je zapamtio. Pa smo, kaže, zaboravili, ali kaže, kada se desi, kaže, vidimo to, sjetimo se isto, kaže, kao kad neko od nas vidi nekoga, zaboravio ga je, ali kada ga vidi, sjeti se njegovog lica i sjeti se njega. Pa je tako poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio i o sljedećem događaju. Nakon što je završen ova bitka koja je bila, bitka na Devi, bitka na Džemel, Alija radijallahu ta'ala anhu je uputio govor Muavi koji je bio u Šamu i tražio od njega da ga prizna kao halifu. Pa je Muavija radijallahu ta'ala anhu rekao, priznaće ga kao halifu ukoliko kazni ubice Osmana. Ako ne kazni ubice Osmana, neće ga još priznati za halifu. Pa je Alija radijallahu ta'ala anhu izašao sa velikom vojskom i krenuo prema Šamu, prema današnjoj Siriji, današnjoj Damasku. Pa kada je zato čuo Muavija, i on je izašao sa vojskom. I sreli su se na mjestu koji se zove Sifin. Mjesto koje se zove Sifin. Ovo je također bilo 36. završeno u 37. hidžretskoj godini. Hafez ibn Kesir kaže da je sukob tu među njima trajao oko 80 dana. A jedan broj historičara smatra da su tu ostale te dvije vojske do 7 mjeseci. I da su se svakog dana znali sukobiti. Kaže Hafez ibn Kesir, ponekad dva puta u danu bi se sukobile vojske. Koliko je to bilo kobno, kaže se da bi jedan kabur, ili da kažemo bolje u jednu jamu, znali zakopati i po 50 ljudi. I zato Hafiz ibn Kesir kada opisio ovaj događaj kaže i sukobile su se dvije vojske, stale su jedna naspram druge, wallahu musta'an. Kaže Hafiz ibn Kesir da Allah sačuva. I zato zamislite subhanallah, ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da se bore zajedno s poslanikom sallallahu alaihi wa sallam protiv mušrika, da zajedno slušaju Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da zajedno slušaju objavu i svjedoci su objave. Međutim, da dođu tako teška vremena, da se sukobe. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala je to učinio iskušenje ovom ummetu na dunjaluku. I zato ove stvari koje su se desile, i stvari koje se danas dešavaju u umetu, ne treba razumiti da je Allah Đalešanu učinio ovaj umet prokleti. Nego poslanik sallallahu alaihi wa sallam pojašavajući ovu stvar kaže ummeti hadihi ummetun marhuma. Ovaj moj umet je umet kojom se Allah smilovao. Lejsa alaiha adabun fil ahira. Kaže ovaj moj umet u globalu uopšte neće biti kažnjava na ahiretu. Adabuha fil dunja. Kazna ovog ummeta će biti na dunjaluku. Al fitanu wal qatlu wal zalazil. Kaže fitnaluci. Smutnje, ubijstva i zemljotresi. Pa da nas Allah subhanahu wa ta'ala očisti od grijeha na dunjaluku. I sukobile su ove dvije vojske čije ishod bio, vjerovali ne, historičari kažu 70.000 poginulih. Ovo, draga braćo i cijene sestre, nije bio sukob. U smislu da se sukobile u dan, dva, pa se razišlo. Ovo je bio rat među muslimanima. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu koji je zabilježio imam Buhari Muslim od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne sukobe dvije skupine. بينهما مقتلة عظيمة برويجرتاوا مجنما چبيتي اغروما دعواهما واحدة أبا دوية سكوبنا چه پوزيواتنا يدن أبا دوية سكوبنا چه پوزيواتنا يدن إنهو چه پوزيوات يدن يدن دروبي سو پوزيوالنا قرآن إن سنة بسانيك صلى الله عليه وسلم فأي بسانيك صلى الله عليه وسلم أبا بيستيو دا چه سي اد يدن اد دوية سكوبنا ازدويت يدن سكوبنا. I zato nakon ovog perioda kojeg smo spomenuli, došlo je do pomirenja i prestao je sukob. Međutim, jedna skupina koja je bila sa Alijom radijallahu ta'ala anhu se odvojila. I rekla je, zašto si prihvatio primjere sa njima?
Zar oni nisu nevjernici? Pa Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, oni nisu nevjernici. Oni su muslimani. Ali pogrešno tumače neke stvari. Onda su oni rekli, a oni su muslimani. E znači ti se borio protiv muslimana, evo da se sada si ti nevjernik. E sada ćemo se boriti protiv tebe. Izdvojili su se od Ali radijallahu ta'ala anhu i Ali radijallahu ta'ala anhu je poslije toga pobio i porazio. I to je bila skupina Haridžija. Sekte koje se zovu Haridžije. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu koji zabilježi imam Ahmed u svom musnadu od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, moj umma će se podijeliti u dvije skupine. Iz jedne od te dvije skupine izdvojit će se jedna skupina. A tu skupinu koja se izdvoji, taqtuluhuma awla ta'ifatayn bil haqq. Ubit će je, tu skupinu koja se izdvoji, ubit će je ona skupina od one dvije skupine koja je na istini. I to je jedan također od dokaza da Ali radijallahu ta'ala anhu bio u pravu. Od dokaza da Ali radijallahu ta'ala anhu bio u pravu jeste i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijest kako će okončati Ammar ibn Yasir. Pa kada je bila bitka na Hendeku, na Ahzabu 5. godine po Hijri, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi milovao Ammara i govorio bi mu abishir taqtuluka fi'atun baqiyah. I govorio bi mu, raduj se, ubit ćete nepravedna skupina. Raduj se, ubit ćete nepravedna skupina. To jeste ti ćeš biti na istini, a oni koji te ubiju, bit će na neistini. Od tih dokaza, od tih hadisa, jeste i hadis u kojem poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovještava smrt i način kako će biti ubijen Ali radijallahu ta'ala anhu. Ali radijallahu ta'ala anhu četvrti halifa izat Allahu wa poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu dao svoju čerku Fatimu, a nije Ali imao ništa. Nije imao baš ništa. I kada je došao da je prosi, kaže mu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, imaš ništa da joj daš? Kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, nemam ništa Allahu poslanića. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a gdje ti onaj štit, onaj oklop, što sam ti ga dao tada i tada. E kaže, njega bar joj podaj. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dao svoju čerku. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam je odio dao svoju čerku Fatimu. I Ali radijallahu ta'ala anhu. I unuke Hasana i Huseina radijallahu ta'ala anhu. Pa jedne prilike poslanik sallallahu alaihi wa sallam upita Aliju. Ovo je, draga braći, cijene sestre, bilo jedno od iskušenja kroz koje je prošao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer učenjaci kada govore o siri, kad govore o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kažu da nije bilo iskušenja, da nije poslanik kroz njega prošao. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hijđu, istirali ga iz Mekke. Mogu je, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah subhanahu wa ta'ala mogu je da mu da da u jednom momentu pređe iz Mekke u Medinu, kao što je otišao na Isra, kao što je otišao na Mi'raj, ali da prođe kroz iskušenja, da ummet vidi šta su iskušenja. Pa ti iskušenja je bilo da poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavještava svoje najdraže, svoje najmilije, kako će preseliti. I da mu Allah subhanahu wa ta'ala da do znanja kako će preseliti. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam je volio Ali i Fatimu. Kao što je zabilježio imam Buhari u Sahihu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne noći došao Ali i Fatimi i pokucao na vrata po noći. Nije bilo vrijeme sabah namaza, nego po noći. Oni su bili usli, probudili su i otvorili. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ela tu sallijan. Kaže, zar ne klanjate sada? To jeste, zar ne klanjate noćni namaz? Znači, toliko im je želio, toliko je posjećao na ibadet. Dotle je, kao što ćemo vidjeti, da mu nikada Fatima radijallahu ta'ala anha ne bi ušla da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bi ustao. Međutim, u jednom momentu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Ali, kaže svom zetu, ovaj hadis je sahih također, da mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja Ali, men ashqal awwalin. Kaže, o Ali, ko je najveći nesretnik među prvim generacijama. Pa kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, ova izraz ešqa je došao u Kur'an, pa kaže, najveći nesretnik među prvim narodima je Aqirun Naqa. Kaže, onaj koji je zaklao devu,
idin ba'ata ashqaha, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Onaj koji je zaklao devu, to jeste za vrijeme Saliha, alaihi salam, koji je poslan Samudu. Tražili su od tog poslanika da dođu s nekim dokazom, s nekom muđizom, pa je došao sa devom koja je izašla iz stijene. Pa su oni, onaj najveći nesretnik među njima je zaklao tu devu. Toliko su bili oholi. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam sadakta, istinu se rekao. وَمَنْ أَشْقَ الْآخَرِينَ. A kaže, ko je najveći nesretnik od kasnih generacija? Pa kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, la ilma li ya Rasulallah, ne znam Allahu poslanić. Pa kaže poslanić sallallahu alaihi wa sallam, alladhi yadribu hadihi, fa yahdabu minhu hadihi. Kaže mu poslanić sallallahu alaihi wa sallam, onaj koji te udari ovde. Pa pokaza mu poslanić sallallahu alaihi wa sallam na tijeba Alije. Kaže, onaj koji te udari ovdje, pa će ono što je ovdje, to jeste brada, biti oboljena od onoga što je ovdje. Pa se posle toga, kao što je zabilježe Budavu, Tajaris i drugi, pa se Ali radijallahu ta'ala anhu zaklinjao. Subhana, pogledajte ubiđenje. Zaklinjao se Allahom tako što bi govorio, وَالَّذِي فَلَقَ الْحَبَّ وَبَرَأَ النَّسَمَ. Kaže, tako mi onoga koji daje da zrno proklija, i tako mi onoga koji je duše stvorio, ovo će biti obojeno od onoga što je ovdje, to jest od krvi. To jest tako će biti ubijen. I zato je uistinu došao Ibn Muljim, jedan od Haridžija, i udario ga radijallahu ta'ala anhu sabljom, tačno onda gdje je obavijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam da će biti ubijen. I čudo je, subhanallah, da je došao posle toga da je bilo Haridžija u generaciji tabiina koji su hvalili ovoga što je ubio Aliju radijallahu ta'ala anhu i govorili sa tim je tijelo samo zadovoljstvo Allaha. A Haridžije koji su ubili Aliju radijallahu ta'ala anhu je uopšte od svih islamskih sekti i pravaca najgora sekta. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije opisao na takav način i nagovijestio dolazak Haridžija neke sekte kao što je to pojasnio, opisao i nagovijestio dolazak Haridžija. I zato je zabilježio imam Ahmed u svom Musnedu. Hadis je sahih također. Da je došao Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu. I rekao Allahu poslaniće, prošao sam pored takvog i takvog mjesta i vidio sam čovjeka skrušenog u namazu. Tako lijepo i tako skrušeno u namazu. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, اذهب اليه فاقتله ابو بكر اذ نمو يوبيغا يا ابو بكر رضي الله تعالى عنه اتشاو انشاو قد اكلنيا اكدا غايبين يو تاكو سكروشن او برمازو نيه مغو دادا اوبيه يبراتيو سي يركو الله بسانيك كسان غايبين يو تاكو سكروشن او برمازو نيسا مغو دادا اوبيه فكالي بسانيك صلى الله عليه وسلم او عمر اذ يوبيغا. Pa je otišao Omer radijallahu ta'ala anhu. Otišao Omer radijallahu ta'ala anhu koji je bio poznat po svojoj žestini. I kada ga je vidio u namazu, nije mogao da ga ubije. I vratio se i rekao Allahu poslaniće, kada sam ga vidio skrušenog u namazu, nisam mogao da ga ubije. Pa rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, o Alija, idi i ubij ga. Pa je otišao Alija radijallahu ta'ala anhu i nije ga našao. Pa se vratio i rekao Allahu poslaniće, ne znam je li ga zemlja progutala i šta je bilo. Pa mi rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَوْ قَتَلْتَهُ لَكَانَ أَوَّلَ فِتْنَةٍ وَآخِرَهَا. Kaže, tako mi onoga u čoje ruci moja duša, da si ga ubio, bila bi prva i posljednja fitna u ovom umetu. A to je bio Haridžija. Da si ga ubio, bila bi prva i posljednja fitna u umetu. U rivajetu kaže, da si ga ubio, dvojica se ovom umetu nikada ne bi razišla. I zato ako vidimo kroz istoriju Islama, nije se pojavila sekta koja je bila gora naspram ahli sunnata ili džemata kao što je sekta Haridžija. A osobina Haridžija je da druge muslimane smatruju nevjernicom. Pored svog ibadeta. I ovom rivajetu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fa innahum sharrul bariyah. Kaže jer su to najgora stvorenja. U drugom rivajetu, fa innahum sharrul khalqi wal khaliqa.
Poslanik sallallahu alaihi wasallam je opisao kao najgore stvorenje. U drugom hadisu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, kada bi neko od vas, obraća se ashabima, kada bi neko od vas vidio njihov namaz i njihov post, omalovažio bi svoj namaz i svoj post. Subhanako, ashabi. Ali pored tog ibadeta, i zato Ibn Abbas kada je došao da raspravlja sa Haridžama, kaže, vidio sam ljude, na čelima su im bile rane od ibadeta, ruke su im bile poput deva, toliko jake od ibadeta. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su najgora stvorenja. I zato, draga braći i cijene sestre, nije mjerilo u islamu ibadet, nego je mjerilo u islamu znanje. I zato nećete vidjeti da iko ovim haridžijama smeta kao što im smeta ulema. Ali radi svog hubita, radi svoje pokvarenosti, ćete vidjeti nekada da se pozivaju na ulemu, kao što je slučaj sa današnjim savremenim haridžijama, koji će reći, rekao je Šejh Ibn Baz, rekao je ovaj, a uče svoje znanje od onih koji za Ibn Baza i drugu ulemu kažu da su nevjernici. Da Allah sačuva. Da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. Međutim, mjerilo je ilm. Nije mjerilo govori li neko lijepo, govori li neko sa osjećajima, nego je mjerilo ko je na istini, a ko nije na istini. Od tih stvari da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam također nagovijestio smrt nekih od članova svoje porodice. Da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko što je zabilježio Muslim i drugi, govorio svojim ženama, a one bi ga pitale, Allaho poslaniće, koja će od nas najprva presaniti? Koja će od nas prva umrijeti posle tebe? Ko što je zabilježio ima Muslim da iša radi Allah ta'ala. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio, atwalu kunna yada, ona od vas koja ima najduže ruke. Ona od vas koja ima najduže ruke. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, pa bi znali, kaže, stat. Poredat se i mjeriti koja od nas ima najdužu ruku. Da vidimo koja će umrijeti. Međutim, prva koja umrla od žena poslanika sallallahu alaihi wa sallam bila je Zainab. Zainab radijallahu ta'ala anha. U rivajetu Bukhari je došlo Sauda. Međutim, to je greška. Iako je sahih Bukhari, to ime je došlo pogrešno. Sauda. Ispravno da je Zainab, kao što je rivajetu Muslima. Pa kaže, kada je umrla Zainab, kaže, vidjeli smo da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam mislio na dužinu ruke, na sadaku, a ne bukvalno na dužinu ruke. A kaže, Zainab je od sviju nas, kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, najviše davala sadaku. Jer je bila žena koja je radila ženske poslove, šila, krpila, to ne plaćivala i dijelila sadaku. I zato su je neki nazvali majkom siromaha. O ti stvari koje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio također, je smrt. Ko će od njegove djece prvi umrijeti? Pa je zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Aisha radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio na samrti. U bolesti od koje je umro. Pa je rekao da mu se zove Fatima. Njegova kćerka Fatima radijallahu ta'ala anha. Pa mi je kaže došla. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije mogao da joj ustane. A kaže Aisha, nikada Fatima radijallahu ta'ala anha ne bi ušla, a da joj poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne bi ustao. I da ne bi poljubio. Pogledajte, subhanallah, ovdje. Pogledajte ovdje poslanika sallallahu alaihi wa sallam kao oca. Kako voli svoju čerku. Kako voli svoju djecu. Da joj poslanik sallallahu alaihi wa sallam ustane. Nikada ne bi ušla, a da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne bi ustao. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zovnuo فَسَارَّهَا بِشَيْءٍ فَبَكَتْ. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zovnuo da se primakne, a ležo je sallallahu alaihi wa sallam. Pa je kaže šapnuo nešto, فَبَكَتْ. Pa je zaplakala. Šapnuo je nešto, pa je zaplakala. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, pa je zovno drugi put. I nešto je drugi put šapno, fadahikat, pa se nasmijala. Pa nam je kaže, subhanallah, bilo čudno. Znači jednom je nešto šapne,
zaplače drugi put i ošapne, zasmije se, zasmije se. Pa kaže, kada je umro poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pitala sam je, a iša je puno vrla Fatimu. Kaže, pitala sam je, nekla sam je tako ti Allah. Šta ti je ono poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, pa se zaplakala, pa ti je rekao, pa se nasmijala. Pa kaže Fatima radijallahu ta'ala anha, kaže, prvi put mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da će umrijeti u toj bolesti. Pa sam, kaže, zaplakala. A drugi put mi je rekao da ću biti prva iz njegove porodice koja će mu se pridružiti. Pa sam, kaže, se nasmijala. Subhana, pogledajte ovdje, smijali su se ahiretu. I smijali su se smrti. Fatima, radijallahu ta'ala anha, kada se nasmijala, nije bila žena od 50 godina, niti 60 godina. Bila je djevojka. Jedan broj historičara navodi da je bilo kada je umrla 29 godina. Međutim, Hafiz Zahabi kaže da je ispravnije da je bilo 24 od 25 godina. Umrla je radijallahu ta'ala anha, bilo je 24 i od 25 godina. Nasmijala se zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će biti prva koja će se pridružiti. Pa je umrla 6 mjeseci posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prva od sve djece, od svih drugih se priključila poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa zato kaže Imam Nevevi, da mu se Allah smilo u komentaru Muslima, kaže pogledaj. Kaže, iz ovog hadisa se izvlači koliko su volili ahiret. I zato, draga braći, cijene sestre, čovjek neće na ovom dunjalku vječno ostati. I ahiret i naša veza za ahiretom je ključna stvar u našem poimanju ovog dunjaluka na kojem živimo. A dosta puta se zavaramo i mislimo da ćemo ostati na njemu. Pa mnoge stvari koje činimo, činimo samo radi ovog dunjaluka, da nas Allah subhanahu wa ta'ala od njega sačuva. Pa je tako poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio i smrt Huseina radijallahu ta'ala anhu. A sad ovdje kada govorimo, kada smo spomenuli Huseina, unuka poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da kažemo, sljedeći nekoliko dana ćete možda slušati i gledati o smrti Huseina radijallahu ta'ala anhu. Spominje se Ašura, ubistvo Huseina radijallahu ta'ala anhu, tako da. Šije, koji mnogo spominju stvari koji pretjeruju veličanju poslanikove sallallahu sallam porodice. Većinu stvari kada govore o poslaniku sallallahu sallam o njegovoj porodici, lažu o njegovoj porodici. Iznose laži i potvore. I na ahli sunnat, i na sami događaj koji se desio. Ahli sunnat od džamaat poštuje i voli i od imana i ljubav i da voliš porodicu poslanika sallallahu alaihi wasallam, njegove unuke Hasana, Huseina, Aliju, čerku Fatimu, druge čerke, kao što voliš i druge ashabe. Međutim, oni smatraju svetim Aliju i druge, a druge ashabe smatraju nevjernicima. I zato danas ste možda vidjeli da imate ovdje kod vas u Sarajevu organizacije te šiitske. Kada je upitate o ashabima, nikad vam jasno neće reći. A istina je da smatraju nevjernicima Ebu Bekra i Omera i Osmana. Allah im proklao i dao im ono što zaslužio. Međutim, ahli sunnat wal džamaat voli sve ashabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I to je glavni stvari našeg vjerovanja. I volimo Huseina radijallahu ta'ala anhu i kažemo da je nepravedno ubijen. I kažemo da je nepravedno ubijen. Međutim, oni kažu da je Adam alaihi salam imao znanje o Kerbeli ubistvu Huseina. I da je svaki poslanik imao znanje ubistvu Huseina i o Kerbeli. Jer to kod njih osnova vjerovanja. Međutim, mi kažemo, ubijen je i Omer, ubijen je i Osman, ubijen je i Alija, ubijani su poslanici prije svega. Pa ubijanje ili ubijstvo nijednog od toga ne smatramo, tako da kažemo, svetim ili posebno svetim taj dan, kao što oni smatraju ubijstvo Huseina radijallahu ta'ala anhu. Zabilježio Imam Ahmed u svom musnadu, hadis je sahih, ko se kaže šejh Albani drugi, da je Melikul Matar, da je melek koji je zadužen za kišu, zatražio izun od Allaha subhanahu wa ta'ala da posjeti poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa mi je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. Pa je došao poslaniku sallallahu alaihi wa sallam u danu kada je bio kod svoje žene Ummu Salame.
Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ummu Salame, čuvaj nam vrata, idemo da nam iko uđe. Pa je kaže došao Husein. Pa je kaže došao Husein radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže famana'athu fawathab. Kaže ona mu je spriječila da uđe. Međutim nije mogla dijete ispuzalo i ušao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio s melekom. Pa kaže pa se popeo poslaniku na leđa, pa na ramena, pa na vrat. Pa mu kaže melek: Ja Muhammed, a tuhibbuhu. O Muhammede, voliš li ovo svoje dijete? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Naam, volim ovo svoje dijete. Pa mu kaže melek: Inna ummetaka sataqtuluhu. Kaže tvoj ummet će ti ubiti ovo tvoje dijete. A kaže ako hoćeš da ti pokaže mjesto i donesem zemlju na kojem će biti ubijen, to ću učiniti. Fadarabe bi jedini. Pa kaže, pa je melek udario svojim rukama, pa je došao poslaniku sallallahu alaihi wa sallam sa komad zemlje, koja je bila crvena. Pa se kaže da je Ummu Salame kod sebe držala komade zemlje. Pa kaže, Sabit, jedan od prenosioca, kaže, pa smo govorili da će to biti mjesto koje se zove Karbala. Da će to biti mjesto koje se zove Karbala. Pa je ubijen, radijallahu ta'ala, anhu, na mjestu koje se zove Karbala. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam ga je dogovorio. I zato zamislite, pogledajte. Iskušenje poslanika sallallahu alaihi wa sallam da govori poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. A poslanik je volio i Hasan i Huseina. Toliko da kada bi držao hutbu, kao što kaže Abu Bekra, ne Abu Bekra, nego Abu Bekra, kao što je zabilježio imam Buhari od Hasana al-Basrija, od Abu Bekre, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je držao hutbu. A kaže pored mimbara je bio Hasan, brat Huseina. Pa se kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jednom bi se okrećao ljudima, pa bi se okrenuo Hasanu, pa ljudima, pa Hasanu. Toliko je volio svog Hasana, radijallahu ta'ala anhu. Pa bi govorio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ibni hada sejid, ovaj moj sin, ovaj moj sin, i kaže prvak, la'alla Allaha yuslihu bihi bejne fi'atejni mina muslimina azimatejni. A kaže, Allah će sa njim izmiriti dvije velike skupine muslimana. Pa kada je ubijen Ali radijallahu ta'ala anhu, kao halifa je došao Hasan. Prvi halifa posle Ali je bio Hasan, sin Alije. Međutim, koji je kao halifa bio samo 6 mjeseci. I zato kaže Hafiz ibn Kesir da je peti halifa Hasan, sin Alije. Međutim, tada isto zapravo nije došlo do sukoba. Pa je Hasan radijallahu ta'ala anhu u korist muslimana i za mir predao vlast Muavi. I predao je vlast Muavi u mjesecu Rabiul Awalu 41. godine po Hidžri. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam je umro u mjesecu Rabiul Awalu 11. godine po Hidžri. Tačno koliko poslije? 30 godina. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam je nagovjesnio da će hilafet u ummetu, hilafet koji će biti na programu poslanstva trajati 30 godina. Pa je zabilježio imam Tirmizi, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, al hilafetu fi ummeti 30 sene. Hilafet u mom ummetu će biti 30 godina. Pa je tečno nakon 30 godina. Hasan radijallahu ta'ala anhu predao vlast, Muavi radijallahu ta'ala anhu. Znači pogledajte sve ove hadise i vidjet ćemo kako poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavještava i kako se tako desi. Zato što mi Allah subhanahu wa ta'ala dao znanje. Znanje koje će biti dokaz ljudima da je poslanik od Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato zar ima išta bolje osim da čovjek svoje vrijeme provede sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nadara Allahu imra'an, Allah prosvijetlio lice čovjeka koji od nas nešto čuje, pa to prenese kao što je čuo. Pa kaže jedan od selefa, pa ćeš zato vidjeti, Allah ti se smilovao, kako su lica muhaddisa uvijek ispunjena nurom. I zato pogledajte učenjake ahli sunnata wal džamaata i vidjet ćete nur na njihovom licu. A pogledajte rafidije koji psuju ashaabe Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I ako vi samo nađete jednoga da ima imalo vedrine i nura u svom licu, ja odmah postajem od njih. Allah se čuva. Ali ne možete ga naći. Zato što mi Allah dao obilježje.
oni koji psuju ashabe Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su prenijeli vjeru, neistina se vidi na njihovim licima. A vidimo ovdje kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobije da se osvijetli lice onoga koji prenosi hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O ti, draga braćo, stvari, mada o tome nemamo vremena sada puno da govorimo, jesu fitneluci koji će se desiti do onih velikih predznaka sudnjeg dana, kao što je dolazak Jađuđa i Mađuđa, dolazak Mehdije, dolazak spuštanje Isa alejhi selam. Je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisiva to stanje da će to biti stanje pomiješanosti, gdje će biti pomiješano istina sa neistinom. I zato ćete vidjeti da dolaze oni hadisi kao što, kao što su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji je sahih, i zaista se Benu Israil podijeli u 72 skupine, a zaista će se moj umet podijeliti u 73 skupine. Kulluha fi nari illa wahida. Svaka će biti u vatri osim jedne. Ne znači to da su otišle u nevjerstvo, kao što kaže ulema, nego mogu biti u džahannamu radi do određenog vremena. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže svaka će biti u vatri osim jedne. Pa kažu ashabi, a koja je to jedna? Na čemu je to jedna? Kako da znamo ko je ta jedna? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u riječima, kaže hiya ma ana alejhi wa ashabi. Kaže to je ona skupina koja će biti na onom na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. Na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. I zato ova definicija nije mogla bolje da dođe. Na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. Draga braćo, ne znači da podjela umete u 73 skupine da će biti samo mali broj ljudi na istini. Većina ljudi muslimana danas su te spašene skupine. A kada pogledate sekte i pravce, vidjet ćete da su to malobrojni pravci. I zato, na primjer, kad pogledamo šije, vidjet ćemo da ima pravaca i sekti nekoliko desetina. Jedni kažu, Džibril je pogriješio kada je donosio objavu Muhammedu, trebao je Ali da donesu. Jedni kažu ovako, jedni kažu ovako, pa jedni drugi smatraju nevjernicima, pa jedni smatraju Ali u Bogom, neuzu billahi ta'ala, jedni ovako i tako dalje, da nas Allah sačuva. Ali ona skupina je ona na čemu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na čemu su bili njegovi ashabi. I zato Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, koji je bio ashab za kojeg možemo da kažemo da je bio enciklopedija fitni. Jer kao što kažu hadis koji je zabilježio Buhari, kaže ljudi su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem o dobru, a ja sam ga, kaže, pitao o zlu, mahafata yudrikani. Kaže, bojim se da me to zlo ne zadesi. Pa kaže Huzaifa radijallahu ta'ala anhu, la tadurruka alfitnatu ma arafta dinak. Kaže, fitna ti ne može naškoditi ukoliko poznaješ svoju vjeru. A kaže, kada ti ne bude jasna istina od neistine, kaže, onda si upao fitnu. I zato ulema kada govori o fitni, draga braće, cijene sestre, kažu da postoje dvije vrste fitne. A fitna je kada čovjek dođe u mogućnost da uradi nešto što je zabranjeno. Znači, dođe u mogućnost, šta? Da uradi nešto što je zabranjeno. Ili mu nešto nije jasno. Pa hoće, neće, ne zna kako da postupi. To se naziva fitna. I postoje dvije vrste fitne. Prvo je fitna strasti. Kada čovjek zna da je nešto zabranjeno, ali može da upadne u haram. Zna, međutim, vaga, hoću, neću. Ako ima nedovoljno imana, to će ga spriječiti da uradi taj haram. Međutim, druga vrsta fitne jeste fitna šubhi i dilema. Kada čovjek ne zna šta je istina, šta je neistina. E ta fitna je gora od prve fitne. I danas odlika ovog našeg vremena jeste ovo. Međutim, kako ćemo uputiti ljude i omladinu da znaju šta je istina, šta je neistina? Jer danas ljudi govore, mi smo na istini, ovi su na neistini. Ne može se ova sva reći, ovaj vaki, ovaj naki. Nego kažemo da čovjek mora kod sebe da ima znanja o islamu, da može prepoznat koji je na istini, koji je na istini. I zato je prva obaveza. I glavna obaveza. I glavna stvar koju islamski učenjaci govore kada govore o fitni, jeste da čovjek kod sebe ima znanja. I glavna odlika ove naše omladine koja se vraća islamu, jeste da kod sebe ima znanja. I zato vidjeli ste da poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje haridžije, da su to ljudi od ibadeta. Ibadeta ashaba je ništa naspram njihovog ibadeta. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su najbolja stvorenja.
Kaže da su to džahennemski psi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog čega? Zato ima i oni ibadet. Međutim, aha, to je tako, gotovo, ti si nevjernik. Pa zato i danas vidiš kako za ulemu govore da su nevjernici, da je ulema u zabludi, da je to ulema koja je od uleme vlast. Znači, kada vidite nekoga da govori ulemi, pravilo je kod ahli sunnata ili džemata da je taj čovjek u zabludi. Koji govori ulemi koji je na pravom putu, to je znak da je taj čovjek u zabludi. To je pravilo kod ahli sunnata ili džemata. I zato ova stvar nije jednostavna. Zato, draga braće i sine i sestre, moramo učiti vjeru sa dokazima. Moramo učiti vjeru sa dokazima. I zato Allah subhanahu wa ta'ala nam je dao da imamo razum. Da imamo razum. Da imaš dokaz, da znaš kako da postupiš. Hoću klanjat, moram klanjat, zbog čega? Imam ajet, imam hadis, da mi je to glavna obaveza. Ne smijem zinaluk, ne smijem ovo, imam dokaz. Kako će žena biti obučena? Imam dokaz. Za svaku stvar mora da imaš dokaz ovoj vjeri. I zato je prva obaveza. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala svom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam fa'alam annahu la ilaha illallah. Znaj, obraća se poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, znaj da nema drugog božanstva sem Allaha. Pa kaže imam Bukhari, da mu se Allah smiluje, kaže pogledaj, počeo je sa znanjem prije djela. I kaže ovo je dokaz da ide prvo znanje, pa onda djela. I zato, draga braćo, i cijene sestre, kada se vratimo na govor uleme, vidjet ćemo da uvijek govore o važnosti znanja. I sad očitajte. Slušajte predavanje. Sve što ima dete kod sebe više je znanja, čovjek će se snaći u ovom vremenu. Danas, kada vidite ulemu, i sad im sam započeo ovo predavanje, vidjet ćete kako govori jednostavno tim stvarima. Zbog čega? Zato što to znaju. Čovjek koji danas zna vjeru sa dokazima, može da se zna u ne znam kakvom vremenu i mjestu i prostoru da se nađe. I da ne znam kako bude okruženje oko njega. On će znati kako tada da postupi. Jer danas ljudi fetve daju i ovjeri govore onako kako im se čefne. Ljudi govore ovjeri osnovnog znanja o islamu nemaju. Arapska slova ne znaju da kažem, a ne nešto drugo. Međutim, ima svoje učenike, da kažem, uči svoje učenike nečemu i tako dalje. I zato vidite danas ljude koji davaju takve odgovore, gdje hoće da onu omladinu koja je se vratila čednosti i djevojkama koje su se vratile čednosti, da kažu, a nije to od glavnih pitanja današnjeg vremena. I zato vidite fetve da i za miješanje muškaraca i žena, i za hijab, i za ovo, i za onda to, da su to stvari koje su vezane za običaj. A to je konsensus islamskih učenjaka. Allah vas nam radi. Tu nema razilaženja kod islamskih učenjaka oko tih stvari. I zato će biti u mnogim stvarima takvi da kažu, pa kaže to se veže za običaj. Kakav običaj? Jer običaj što Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu naređiva ženama da budu pokrivene, ili što Allah subhanahu wa ta'ala naređiva obaranje pogleda, što Allah subhanahu wa ta'ala naređiva zabranjiva kamatu, isto to običaj. Jer to govor Allah subhanahu wa ta'ala. U svakom slučaju, volimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari znanje. Da nam podari štit od iskušenja. A što smo bliži sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i više izučavamo sunnet, imamo jači štit.